الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, prošle sedmice sam govorio o Hazreti Zeidu bin Harisa. Također sam spomenuo put u Taif. On je bio prisutan uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ovom putovanju. Dalji detalji u vezi ovoga su iz knjige Sirat Hatamun Nebijin od gospodina Hazreti Mirza Bashir Ahmed. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otputovao u Taif kad je dobio neku slobodu kretanja. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da bi trebao da ode do mjesta Taif i da ih pozove u islam. Taif je 40 milja udaljen od Mekke i u njemu je živjelo pleme Benu Sakif. Taif je bio grad koji je graničio s Mekom i u njemu su živjeli mnogi bogati i poznati ljudi. Ljudi iz Mekke su davali veliki značaj ljudima iz Taifa, zbog toga u časnom Kur'anu možemo da vidimo da su oni rekli sljedeće: وَقَالُوا لَقُلَّا نُزِلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. I rekli su, zašto ovaj Kur'an nije bio objavljen nekom velikom čovjeku iz ova dva poznata grada. Ukratko, 10. Ševala časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao u Taif. Prema nekim hadisima otputovao je sam, dok prema nekim se spominje da je Zeid bin Harisa išao sa njim. Kad su stigli u Taif, ostali su 10 dana. Sastajali su se sa poglavicama ovog grada. Nije bilo suđeno da u to vrijeme ovaj grad primi islam. Jedan po jedan od ovih poglavica su odbijali poruku islama. Pa čak su i vrijeđali i ismijavali časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Konačno, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se sastao sa najglavnijim poglavicom iz Taifa. Otišao je kod njega i dao mu poruku islama i također ga je pozvao da prihvati islam. I ovaj poglavica je odbio poruku islama. On je rekao, ako si ti istinit, onda ja ne trebam da razgovaram s tobom, a ako si lažan, onda trebam da razgovaram sa tobom. Ovaj poglavica je bio zabrinut da poslanikova sallallahu alejhi ve sellem poruka će da utiče na omladinu. I onda je rekao, bolje je da ti odeš odavde i da niko od njih nije spreman da sluša poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem poruku.
I onda poslije toga ovaj podli čovjek je poslao neke zle osobe i oni su gonili časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz grada Taifa. Gađali su poslanika sallallahu alejhi ve sellem kamenjem. Poslanikovo cijelo tijelo je bilo natopljeno krvlju poslanikovom. Ovo je također spomenuto u hadisu. Da kamenje je također udaralo Hazreti Zejda, jer je on pokušavao da zaštiti svojim tijelom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovi ljudi su ih gonili 3 milje, bacajući kamenje na njih i govoreći grozne riječi uvrede. Utba bin Rabija je imao farmu izvan grada i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je našao sklonište kod njega. Ovi grozni ljudi su bili umorni i onda su se vratili odatle svojim kućama. Tad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao i zamolio se: Allahume ilejke ešku du'fe kuveti ve kilete hileti ve huveni alen nasi ja erham rahimine ente rabbiul mustadu afine wa ente rabbi. Što znači: o moj gospodaru, ja se žalim tebi u vezi moje slabosti ispred ovih ljudi. O moj gospodaru, ti si najmilostiviji i ti si onaj koji nadgleda one koji su slabi i kojima je pomoć potrebna. I ja tražim utočište kod tebe, jer ti si jedini koji može da skloni tamu i koji daje blagoslove na ovom i na budućem svijetu. Utba i Šejba su bili prisutni na tom mjestu kad su vidjeli časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovakvom stanju iz nepoznatog razloga. Adas je bio kršćanski rob njihov koji su oni poslali su po njemu grožđe časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je uzeo ovo grožđe i rekao je Adasu: odakle si ti došao i koju religiju ti slijediš? On je rekao: ja sam iz Neva i kršćanin sam. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da li si iz Neva gdje je Yunus bio? Yunus bin Muta, koji je bio pobožni vjernik. Adas je rekao: da. Onda je pitao: kako ti znaš o Yunusu? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: on je bio moj brat, on je bio Božji poslanik i ja sam Božji poslanik. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o poruci Islama. Ovo je uticalo na njega i on je prišao i poljubio je ruke časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Utba i Šejba su ovo gledali iz daleka. Kad se Adas vratio do njih, pitali su Adasa: šta se je desilo? Ti si počeo da ljubiš ruke tog čovjeka. On će da pokvari tvoju vjeru. Tvoja religija je bolja od njegove. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se odmorio u tom mjestu i onda je stigao u Nahlu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao nekoliko dana tu, poslije je otputovao u Hira. Zbog toga što je Taif bio neuspješan, opasnost je bila da ljudi iz Mekke još više postanu surovi. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao Mutaim bin Adi da ga otprati u Meku. Mutaim je bio veliki nevjernik, ali je bio iskrena osoba. Arapi ne bi odbacili
nečiju molbu da im se da utočište ako je ta osoba bila u teškim situacijama. Hazur kaže i u vremenu neznanja Arapi su imali ovu dobru osobinu. On i njegovi sinovi su došli do Kabe i rekli su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da on može da dođe i da će mu oni da pruže zaštitu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao, uradio je tavaf oko Kabe i onda sa Mutaminom i njegovim sinovima oni su ga otpratili do njegove kuće. Ebu Džehel je vidio ovo i bio je šokiran. Rekao je: da li si ti dao zaštitu Muhammedu ili si postao njegov sljedbenik? Mutim je rekao: ja sam mu dao zaštitu, ja ne slijedim njega. Ebu Džehel je rekao: u redu, u tome nema problema. Mutib je preminuo kao nevjernik, ali je uradio ovo dobro djelo. Kad se Hazreti Zeid preselio u Medinu, boravio je kod Hazreti Kulsun bin Ibn. Prema drugima boravio je u kući Hazreti Sada bin Hajsima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Useid bin Huzeir. Neki kažu da je bratstvo bilo između njega i Hazreti Hamze. Zbog ovoga na dan bitke na Uhudu Hazreti Hamza u toku bitke je rekao nasljedstvo za Hazreti Zeida. Hazreti Mirza Bašir Ahmed Sahib kaže u Sirat Hatam Nebein da je malo poslije dolaska u Medinu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao malo novca Tuzeidu bin Harisa i poslao ga je u Meku. On je poslije nekoliko dana došao sa svojom porodicom i porodicom od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazreti Bara radijallahu anhu prenosi sljedeće: kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem planirao da obavi umru, ljudi iz Meke su rekli da mu ne dozvoljavaju da on uđe u Meku. Konačno poslije su se dogovorili i dozvolili su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da naredne godine može da obavi umru i ostane u Meki 3 dana. Kad je trebao da potpiše, rekao je: ovo su uslovi sa kojima se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem složio. Ljudi iz Meke su odgovorili: mi se ne slažemo s ovim. Da mi vjerujemo da si ti Allahov poslanik, nikad ti ne bi zabranili da uđeš u Meku. Za nas si ti Muhammed sin Abdullahov, a ne Muhammed Allahov poslanik. On je odgovorio: ja sam Allahov poslanik, također Abdullahov sin sam. Onda je rekao Hazreti Aliju da izbriše Resulullah, Allahov poslanik. Hazreti Ali je rekao: ne dolazi u obzir, ja to ne mogu raditi, kunem se Allahom, ja nikad ovu titulu koju ti je Allah dao ne mogu da izbrišem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo ovaj papir od njega. On nije znao da dobro piše i napisao je ovi uslovi koje je Muhammed bin Abdullah napisao. Nećemo ulaziti s oružjem u Meku osim mačeva koji će da budu odloženi na određeno mjesto. Niko sa nama neće ići iz Meke osim onih koji su slobodni i žele da idu s nama. I nećemo braniti nikome ako želi da se vrati u Meku. U svakom slučaju, prema ovome ugovoru, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao sljedeće godine i obavio umru. Poslije 3 dana kad su završili umru, Kurejše su došli Hazreti Aliju i rekli su: reci svom prijatelju Muhammedu da prema ugovoru vrijeme je prošlo i treba da ode. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao poslije ovoga. Kćerka od Hazreti Hamze, Umara, u jednom hadisu njeno ime se spominje Umama,
a u drugom se spominje Abdullah. Ona je otrčala za časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i zvala je o Amidža. Hazreti Ali je uzeo nju. Hazreti Fatima radijallahu anha je rekla: povedi kćerku svog Amidže sa sobom. Hazreti Ali, Hazreti Džafer i Hazreti Zeid su počeli da se raspravljaju u vezi nje s kim će ona da ide. Ali radijallahu anhu je rekao: ja sam je uzeo, ona je kćerka mog Amidže. Hazreti Džafer je rekao: ona je kćerka mog Amidže također, a njena tetka je moja supruga, sestra od njene majke. Hazreti Zeid je rekao: ona je kćerka od mog brata, prema bratstvu koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sklopio između njega. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio o ovome i rekao je: ona će da ostane kod svoje tetke, to jeste ostala je sa Hazreti Džaferom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: tetke po majci su kao majke po statusu. Onda je rekao Hazreti Aliju: ti si moj, a ja sam tvoj. Onda je rekao Hazreti Džaferu: ti izgledaš kao ja. A Hazreti Zeidu je rekao: ti si moj brat i prijatelj. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao poslaniku: ti ne bi oženio kćerku od Hamze. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je ona kćerka od mog brata, to jeste oni su imali istu dojlju i bili su braća po mlijeku. Ovaj hadis je iz Buharija. Hazreti Zeid bin Harisa je oženio Hazreti Umi Emin. Njeno ime je bilo Maraka, ali radi njene kćerke, radi njenog djeteta koji se zvalo Emin, bila je poznata kao Umi Emin. Ona je bila iz Abesinije. Kad je Hazreti Abdullah, otac od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, preminuo, ona je živjela sa Hazreti Aminom, majkom poslanikovom. U 6. godini poslanikovog života odselila se u Medinu sa Hazreti Aminom. Kad se vraćala iz Medine, one su stigle do mjesta koje je bilo 5 milja od poslanikove džamije. Hazreti Amina je preminula tu. Hazreti Umi Emin je odvela časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nazad u Meku. Prije poslanikovog poslanstva u Meki Hazreti Umi Emina je bila u braku sa Ubejdom bin Zeidom, koji je bio rob iz Abesinije. Imali su sina koji se zvao Emin. Hazreti Emin je postao šehid u bitci Hunein. Muž od Umi Emin je preminuo. Ona je poslije se udala za Hazreti Zeida radijallahu anhu. Spomenuto je u hadisu da je Hazreti Umi Emin došla kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i brinula se o njemu sa velikom brigom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: onaj koji želi da oženi osobu koja će boraviti u džennetu, trebao bi da oženi Umi Emin. Poslije ovoga Hazreti Zeid bin Harisa je oženio se s njom. Ona je rodila Hazreti Usama. Hazreti Umi Emin je također se selila u Abesiniju, poslije se je vratila u Medinu i učestvovala je u bitci na Uhudu. Na Uhudu je dijelila vodu borcima i brinula se o ranjenicima. Ona je učestvovala u bitci na Hajberu također. U 23. godini poslije hidžre, kad je Hazreti Omer radijallahu anhu preminuo, ona je mnogo plakala. Kad su je pitali zašto toliko plače, rekla je da sa njegovom smrću islam je oslabio. Hazreti Umi Emin je preminula u periodu hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu. Gospodin Hazreti Mirza Bashir Ahmed saheb u vezi braka od Umi Emin i Hazreti Zeida radijallahu anhu piše iz raznih izvora
da je Emin bila dodijeljena poslaniku kao nasljedstvo poslije smrti njenog oca. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oslobodio nju kad je ona odrasla i ophodio se prema njoj sa velikom pažnjom. Poslije je sklopio njen brak sa Hazreti Zeidom bin Harisa. Oni su dobili sina Usamu bin Zeid. Zvali su ga Al-Hibs, što znači sin od voljenog. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad bi se sastajao sa Emin bi govorio ja Umma, o majko. Kad bi je gledao, govorio bi ona je dio moje porodice. Prema drugom hadisu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi govorio poslije moje majke, ona je moja majka. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi je često posjećivao. Hazreti Anas bin Malik radijallahu anhu prenosi kad su muhadžiri došli iz Mekke u Medinu, oni nisu imali ništa, došli su bez ičega, a ensarije su imali svoje imetke i oni su dali zakletvu da će da pomažu braći muhadžirima svake godine od svoje zarade i imovine. Ensarije su radili i davali su od svoje zarade muhadžirima. Selem je bila majka Ebu Talema, majka od Hazreti Anesa je poslala hurme časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik je dao ove hurme je dao Hazreti Emin i uzeo je nešto iz sebi. Kao što je spomenuto, ona je bila majka od Usama bin Zeid. Jedna osoba prenosi da Anas bin Malik mi je rekao da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije bitke na Hajberu kad se vratio u Medinu zbog toga kad su se muhadžiri vratili, ensarije su im davali voće iz njihovih bašti. Također u to vrijeme, posle te bitke, oni su već bili obezbijeđeni i imali su sad sredstva. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je donio hurme majki od Hazreti Anesa, koja je prije donosila njemu hurme. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također donio iz svoje bašte hurme Hazreti Emin. Iz oba dva hadisa su iz Buharija. Hazreti Anas prenosi da bi ashabi donosili stabla hurmi za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem poslije pobjede na Kurejzom. On nije imao potrebu više za ovim, zbog toga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je davao drugima sad hurme. Kad je on dao hurme Emin, ona je došla i stavila je platno na vrat i rekla nećeš dobiti ovu hurmu, ovo je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem meni darovao, ili nešto slično je tako rekla. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je rekao vrati to njima, a ja ću da ti dam dosta više nego što imaš. Hazreti Emin se zaklela da neće to da uradi. Hazreti Anas prenosi i kaže mislim da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj dao 10 puta više od onoga i onda je ona vratila to stablo hurmi. U jednom hadisu se spominje da u toku migracije u Medinu Emin, koja je tad bila već starica, ona je imala posebnu vezu sa uzvišenim Allahom. U to vrijeme nije imala nimalo vode i bilo je vrlo vruće.
osjetila je nešto iznad svoje glave, to je bilo nešto iz čega je voda kapala i ona se napila, kaže da poslije toga ona nije osjećala za žeđ. Kaže u toku posta od tada nije žednila. Hazur kaže nekad spominjemo žene koje su također bile uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koje su imale visoke statuse i ja također spominjem one žene koje su bile u nekoj povezanosti sa ashabima koji su učestvovali na Bedru. Hazreti Umi Emin je imala elokventan način govora. Umjesto da kaže salamullah alejkum kao što su prije ljudi govorili na ovaj način, ona bi govorila to na specifičan način. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao onda da umjesto salamullah alejkum što su svi u to vrijeme govorili, promijenilo se u salamun alejkum ve esselamu alejkum. Znači zbog nje ovo je postala tradicija. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže jedan dan časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pio vode, pored njega je bila Umi Emin. Ona je rekla: o Allahov poslaniče, daj i meni vode da se napijem. Hazreti Ajša kaže: ja sam joj rekla, ti naređuješ časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da te posluži s vodom. Hazreti Umi Emin je rekla: zar ja nisam njega služila? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: rekla si ispravno, i on je poslužio s vodom. Hazreti Anas prenosi da kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, Hazreti Umi Emin je tugovala mnogo i plakala je. Pitali su je: zašto ti toliko plačeš? Ona je odgovorila: ja sam znala da će časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da nas ostavi i premine. Ja plačem jer ovo je tragedija. Kako on nije s nama, njegova smrt je velika tuga, ali objave koje smo stalno dobivali preko njega, sad su i one završene i zbog ovoga vrlo sam tužna. Hazreti Anas bin Malik prenosi da je jednom poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekr radijallahu anhu rekao Hazreti Omeru radijallahu anhu da odu i posjete Umi Emin zajedno, kao što je to časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Kad su došli kod nje, počela je da plače. Pitali su je: zašto plačeš? Šta god je uz Allaha, bolje je za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona je rekla: ja ne plačem zbog toga. Hazreti Umi Emin je bila vrlo pobožna žena, kao što je već spomenuto. Ona je rekla: razlog zbog kojeg ja plačem je zbog toga što Allahova objava je završena, kako poslanika nema. I njih dvojica su počeli da plaču. Hazreti Usama i Hazreti Zeid su imali veliku razliku u boji kože. Hazreti Umi Emin i Hazreti Zeid su bili iz različitih afričkih zemalja, tako njihovo tijelo, njihova boja kože je bila drugačija i dijete Usama je imao različitu boju kože od svog oca. Imao je boju kože kao njegova majka. Ljudi su govorili da on nije Zeidov sin. Licemjeri su ovo govorili. Hazreti Ajša prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao jednom kod nje. Bio je puno sretan. Rekao je: Ajša, sad je bio muđeziz kod mene, i rekao je da je vidio Usamu bin Zeida i Zeida. Oni su bili prekriveni nekim ogrtačem radi kiše ili radi velike vrućine i nisu im se lica vidjela. Samo su im noge bile vidljive. On kaže: uistinu njihove noge su iste. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo sretan jer
Laži koje su se širile u vezi Hazreti Usame su sad nestale. I sad zato što je ovaj čovjek bio ekspert u promatranju, u arapskoj tradiciji ovo su govorili tako da bi ušutkali licemjere. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo zadovoljan i sretan zbog toga što je ovaj čovjek ovo rekao. Hazreti Zeid je bio oslobođeni rob časnog poslanika i usvojeni sin. Zejneb bint Džaš je bila njegova supruga, ali njihov brak nije dugo trajao. Hazreti Zeid je razveo Hazreti Zejneb. Njihov brak je trajao možda godinu ili malo više. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oženio Hazreti Zejneb. Gospodin Hazreti Mirza Bešir Ahmed iz raznih izvora i dokaza u knjizi Sirat Hatamu Nebijin je napisao u vezi ovoga. 5 godina poslije hidžre u bici Musalik, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oženio Hazreti Zejneb bint Džaš. Hazreti Zejneb je bila kćerka od poslanikove sallallahu alejhi ve sellem tetke, iako je bila vrlo pobožna i bogobojazna, imala je u sebi osjećaj ponosa prema njenom porijeklu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio potpuno čist od ovakvih misli i razmišljanja u vezi statusa i njegovog porijekla. Ovo je bilo u njihovoj kulturi i tradiciji da se ljudi ponose prema svojim porijeklu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek davao prednost osobnim kvalitetima i bogobojaznosti osobe. Kao što je časni Kur'an nam nalaže da, o ljudi, najbolji među vama su oni koji su najbogobojazniji. Onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on je sklopio brak između Zejneb bint Džaš i Zeid bin Harisa. Zejneb je bila nezadovoljna radi statusa iz kojeg je ona dolazila iz porodice, a udala se za oslobođenog roba. Ali zbog toga što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio da se ovaj brak sklopi, zbog toga nisu obadvoje pristali na brak. U svakom slučaju, zato što je ovo bila poslanikova želja, Hazreti Zeid i Zejneb su stupili i prihvatili ovaj brak. Hazreti Zejneb se ponašala dobro u braku, ali Hazreti Zeid je uvijek mislio da Hazreti Zejneb osjeća i razmišlja o tome da ona dolazi iz bolje porodice i da je ona također rodica časnog poslanika, a da je on samo oslobođeni rob, i tako njihovo razmišljanje u vezi razlike o porijeklu je negativno uticalo na njihov brak i došlo je do mjere da je Hazreti Zeid došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražio dozvolu da razvede Hazreti Zejneb. U jednom hadisu se prenosi da je Hazreti Zeid rekao da Zejneb govori vrlo grubo i to je bio razlog zbog kojeg on želi da je razvede. Časni poslanik je znao temperamente od njih obadvoje i nije mu dozvolio razvod. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vjerovatno osjetio da je Hazreti Zeid se osjećao niži od nje i savjetovao mu je da radi bogobojaznosti ispuni dužnosti braka. Radi ovoga je u časnom Kur'anu objavljeno Amsik alejke zavđake vete kilahe.
o Zeid, ne razvodi se od svoje žene i boj se Allaha. Razlog za ovaj savjet pod jedan, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao princip islama nije volio razvod. Jedne prilike časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, od stvari koje su dozvoljene, razvod je najnepoželjnija stvar koju Allah ne voli, najmanje voli. Zbog toga dozvola za razvod se daje baš u najtežim situacijama. Sin od imama Huseina, Ali bin Husein, o ovome postoji hadis od imama Zahrija, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem već dobio objavu da će Zeid bin Harsa da razvede Zeynep i da će se poslanik da oženi sa Hazreti Zeynep. Zbog toga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio da se drži što dalje od ovog braka. Nije želio on osobno da utiče na njihov brak ili na njihov razvod i želio je da oni spase svoj brak i zbog toga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vrlo puno insistirao da Zeid se ne razvodi od Hazreti Zeynep i da se boji Allaha i ispuni dužnosti prema braku. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također bio zabrinut da poslije razvoda, ako Zeynep dođe i ako je on oženi, da će ljudi da kritikuju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je zbog toga što se oženio na ovakav način. U časnom Kur'anu uzvišeni Allah kaže: ve tuhfi fi nefsike mallahu mubdihi ve tahšen nase wallahu hakku en tahšah. Što znači, skrivao si u svom srcu ono što je Allah htio iznijeti na vidjelo i ti si se bojao ljudi, a Allah ima najviše pravo da se njega bojiš. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je savjetovao Zeida radijallahu anhu da se boji Allaha i nije mu dozvolio razvod. Hazreti Zeid je prihvatio ovo i vratio se, kako god brak je bio težak i situacija je bila takva da oba dvoje su bili vrlo tvrdoglavi i situacija koja se stvorila u toku njihovog braka, malo poslije toga Hazreti Zeid je razveo Hazreti Zeynep radijallahu anha. Kad se idet završio za Hazreti Zeynep, to vrijeme čekanja poslije razvoda, objava je došla poslaniku da on treba da oženi Zeynep. Razlog, osim da Hazreti Zeynep njena tuga se završi i nestane, drugi razlog je bio da razvedene žene su imale tu neku stigmu ili osobinu poslije razvoda da ih ne treba ženiti. I još jedan razlog je da Hazreti Zeid je bio usvojeni sin časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem oženi Zeynep, onda praktični primjer muslimani će da dobiju od toga i da dobiju da usvojeni sin nije pravi sin i da naređenja koja su data za sinove nisu jednaka naređenjima za usvojene sinove. I praksa Arapa će da se zaustavi ova pogrešna praksa. Zbog ovoga u časnom Kur'anu se spominje felemma qada
Zaidum minha wa taran zawajnakaha likejla yakuna alel mu'minina harajun fi azvaji adiyaihim iza qadau minhunna wa tara wa kana amrullahi maf'ula. Prijevod ovoga: onda kad je Zaid ispunio svoju želju razvodom s njom, svojom suprugom, mi smo je s tobom vjenčali da ne bude prepreke vjernicima sa ženama njihovih usvojenih sinova kad oni ispune svoje želje, razvedu se s njima, a Allahova odredba mora biti izvršena. Ukratko, poslije ove objave časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da oženi Hazreti Zejneb. Onda je poslao poruku o braku preko Hazreti Zejda. Ebu Ahmed bin Đaš je bio vali, predstavnik ispred Hazreti Zejneb, i brak je sklopljen sa vjenčanim darom od 400 dirhama. Šerijatsko vjenčanje je obavljeno. Sa ovim dugotrajna tradicija koju su Arapi imali je završena primjerom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prema historičarima, zbog toga što je objava o braku između Hazreti Zejneb i poslanika bila objavljena i da je ovaj brak sklopljen od uzvišenog Allaha, ali i dalje ceremonija vjenčanja nika je bila sprovedena. Prema Ibn Hišam nalazimo da hadis gdje opisuje šerijatsko vjenčanje, da je ono obavljeno. U jednom hadisu se spominje da Hazreti Zejneb je bila ponosna da je njeno šerijatsko vjenčanje sklopljeno u dženetu, a od drugih žena poslanikovih na zemlji. Ovo nije tačno. Da ljudi misle da ako je spomenuto u Kur'anu ovo vjenčanje, da šerijatska ceremonija vjenčanja da se nije dogodila i da je ovo Hazreti Zejneb rekla da se njeno sklapanje braka desilo na specijalan način, a drugih žena na običan ljudski način. U drugim hadisu je spomenuto da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne radi svoje želje, već radi Allahovog naređenja otišao kod Hazreti Zejneb. Neki kažu da se šerijatsko vjenčanje na zemlji nije desilo. Kako god, ako ovo znači da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao samo u kuću od Hazreti Zejneb, onda ovo totalno se suprotstavlja islamskom učenju. Prema autentičnom hadisu iz Buharija, Hazreti Zejneb poslije vjenčanja je otišla u poslanikovu kuću, a ne da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao kod nje. Ako ovaj hadis je značio da poslije vjenčanja, poslije njenog dolaska u poslanikovu kuću, poslanik je išao u njenu kuću, to je u redu, ali prije vjenčanja to nije tačno. Mi nalazimo u Ibn Hišamu da ovaj brak je sklopljen preko objave od uzvišenog Allaha, ali ceremonija kao za sva druga obična vjenčanja se dogodilo. Uopšte nije postojao razlog za bilo šta ekstra drugačije da se uradi u vezi ovog braka, jer da bi se primjer uzeo iz ovoga da je dozvoljeno da se žene od usvojenih sinova ili udovice ožene, onda o ovome braku se moralo razglasiti svima i da je ova tradicija poslije toga bila ukinuta. Hazur kaže, ja sam ovo detaljno spomenuo u vezi Hazreti Zejda i Hazreti Zejneb i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer do dan danas postoje negativne kritike u vezi braka između časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Zejneb.
I radi ovoga moramo da detaljno znamo o ovome. Postoje mnogi drugi detalji o Hazreti Zeidu koje ću ja da spomenem u budućnosti. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر